Dugogodišnja javna rasprava o izdavanju potrebne okolinske dozvole za odsumporavanje blokova 5 i 6 termoelektrane Tuzla konačno je okončana. Ova vijest izazvala je zadovoljstvo ponovo nevladinih organizacija koje pod parolom za čišću ekologiju ne prestaju ulagati žalbe na konkretne prijedloge i potencijalne rješenja te razočarenje kompletnog rukovodstva termoelektrane Tuzla. Razlog zbog kojeg okolinska dozvola nije odobrena ponovo je navodna nepotpuna dokumentacija zbog koje je Ministarstvo okoliša i turizma Federacije Bosne i Hercegovine odlučio odlučilo da prvo uspori cjelokupni proces, a potom i neodobri implementaciju ponuđenih rješenja. Mislimo da je u ovom slučaju e, trebalo uraditi drugačije, ali evo ministarstvo odlučilo kako je odlučilo. Međutim, to nas neće zaustaviti. Mi ćemo nastaviti aktivnosti na realizaciji projekta osumporavanja vjerovatno ćemo sa upravo morati održati vrlo brzo jedan hitan sastanak i mi cijenimo da je ovo bitno, da je bitno što prije uraditi, bez obzira šta nacionalni plan za redukciju emisije o ovome govori, jer radi se ipak o ekološkom projektu koji je bolje početi danas nego sutra. U procesu javnih rasprava obogaćenih brojnim osnovanim, ali i neosnovanim primjedbama, prilično redovno učestvovao je i Centar za ekologiju i energiju Tuzla, čiji se koordinator programa za energiju i klimatske promjene odmah po objavi ove informacije u medijima i oglasio Činjenica da elektroprivreda nakon više od četiri godine nije bila u stanju odrediti koju tehnologiju postrojenja za odsumporavanje planira instalirati. Jasan je pokazatelj da su namjere elektroprivrede da ozbiljno pristupi realizaciji ovog projekta upitne. Baš kako je Žiško danas bio brz, tako je i njegova direktorica Džemila Agić prije desetak mjeseci upravo o pitanjima osnovanih i neosnovanih primjerbi koje su usporavale proces bila glasna. Nevažno od toga, jesu te osnovane primjetbe ili neosnovane, imaju tijela u ministarstvu koje odluči, jesu li osnovane ili nisu. Ukoliko su neosnovane primjetbe, te primjetbe se odbace, ako su radi o nebulozama, ljudi moji, pa to će neko odbaciti i ode dalje. Upravo zbog brojnih primjetbi iz termoelektrane Tuzla danas su izrazili sumnju u odluku Resurnog entitetskog ministarstva, čiji su stručnjaci, barem tokom žalbenog procesa, ukazivali na pozitivan rasplet celokupne situacije do kojeg na kraju nije ni došlo. Moram naglasiti ovaj puta da je stručno tijelo, znači stručna komisija koja je formiralo Ministarstvo za stručnu ocjenu dokumentacije koja je bila predmet javne rasprave dalo pozitivno mišljenje. Tuzlanska termoelektrana još 2010. godine potpisala je naručbu studije koja je trebala utjecati na smanjenje emisije polutanata. Upravo tom studijom predložena su i dva rješenja za proces odsumporavanja koja su zgledišta tehnoekonomske analize bila najpovoljnija. Međutim, ono što je trebalo biti rješenje sada je novi problem zbog kojeg su iz termoelektrane najavili sudski epilog. Mi ćemo najvjerovatnije pokrenuti upravni spor protiv ovog rješenja zahtijevajući stvarno da nadležni sud o tome odluči, jer mi smo primijenili metodologiju koja je propisana svim zakonima i svim pravilnicima koji važe u ovoj oblasti. I mi ne znamo kako bismo sad započeli eventualno i novi postupak. A pokretanje novog postupka trenutno je jedino kristalno jasno, budući da je zbog dugog i tromog odnosa i vladinih i nevladinih organizacija, proces koji nikada i nije pomjeren smrtve tačke, sada i oboren.